U novom izdanju emisije Intervju 20 govorimo o tome zašto su nam rezultati popisa stanovništva zapravo važni. Urednica Sanela Prašović-Gađo o tome razgovara sa profesorom Amerom Osmićem. Mi smo se po statistici vratili u 1971. godinu, odnosno prije toga. Po popisu stanovništva iz 1971. godine Bosna i Hercegovina imala 3,7 miliona stanovnika. Danas, odnosno 2013. godine, Bosna i Hercegovina ima 3,5 miliona stanovnika, što je za 845 hiljada stanovnika manje nego 1991. Da li je to zapravo alarm za političare u Bosni i Hercegovini? To je najveći alarm. To je najveći alarm. Dakle, ti... Zašto oni o tome ne govori? Što vi mislite, profesore? Moje mišljenje je zato što se nema rješenja. Država Bosna i Hercegovina, državni aparati, entitetski aparat, jedan drugi, nemaju mehanizme da se uhvate u koštac sa ovim problemom odlaska rapidnog, naglog, prebrzog odlaska mladog, visokoobrazovanog kadra. Od 3,5 miliona stanovnika u Bosni i Hercegovini, preko 500 hiljada, tačnije 500 hiljada, jedna osoba u Bosni i Hercegovini je starija od 65 godina. A mladih ljudi je manje. Dakle, mi u Bosni i Hercegovini od 0 do 15 godina imamo manje stanovnika nego što imamo stanovnika koji su stariji od 65 godina. Ovaj trend, ukoliko se nešto ne uradi na populacionoj politici, ovaj trend će se samo nastavljati i Bosna i Hercegovina će na narednom popisu možda imati 3 miliona stanovnika ili 3,2 miliona stanovnika. Ja volim reći da smo mi ovim popisom shvatili ili trebali bi shvatiti koliko smo mi zaista daleko od Evropske unije. Intervju 20. Obavezno pogledajte.